Dobar dan. Skupštinska većina u Doboju predvođena SDS-om usvojila je odluku da će članstvo u zajednici opština Turskog svijeta ostati na snazi ukoliko vlada Republike Srpske ne obezbijedi 6 miliona maraka nepovratnih sredstava ili ne dozvoli kreditno zaduženje kojim bi se, kako je naglašeno, nadomjestila sredstva za projekte koji bi trebalo da donira Turska zajednica. Ukidanje i stavljanje odluke van snage već 2 mjeseca zahtijevaju gradska boračka organizacija, građani i opozicija. Odbornici su sa 21 glasom za i 7 protiv zadužili gradonačelnika Doboja Obrena Petrovića da skupštinsku odluku dostavi vladi Srpske radi upoznavanja i izjašnjavanja. Ako vlada Srpske ne obezbijedi novac, Doboj će ostati u zajednici opština Turskog svijeta, odlučila je skupštinska većina. Novac koji traže od vlade planirali su, kažu, da ulože u 5 infrastrukturnih projekata. Ja moram da tražim sredstva, ja tražim na svakom mjestu sredstva. Vi trebate sačekati da ja pokušam da realizujem do kraja godine, ako ne dobijemo ta sredstva, mi ćemo izaći sami bez toga. Prema tome, nama garantuje taj dogovor u Turskoj. Iz opozicije odgovaraju, to je ucjena. Građani su rekli ne pristupanju zajednica Turskog svijeta i ne može gradonačelnik ucjenjivati nikog, ponajmanje vladu Republike Srpske i građane, jer on na ovaj način ucjenjuje građane. Petrović nije prisustvovao sjednici Skupštine grada, ali način na koji je potpisao odluku o pristupanju zajednici opština Turskog svijeta ne umanjuje njegovu odgovornost, kažu u opoziciji. Gradonačelnikova odgovornost za eventualne loše posljedice ove odluke. Skupštinsku diskusiju pratili su i borci koji zbog sporne odluke prikupljaju potpise za smjenu gradonačelnika. Htjeli su za govornicu, ali odobrenje, kažu, nisu dobili. Ocjenjuju da gradonačelnik kupuje vrijeme kako ne bi ukinuo spornu odluku. Takva kakva je danas izglasana, a da se nekad povuče za godinu dana, po nama to ništa nije i ona je u stvari samo betonirana stvar. Na Skupštini je usvojena i odluka o izmjeni regulacionog plana kojim se omogućava gradnja spomenika u gradskom parku poginulima u proteklom ratu, ali i vraćanje spomen sobe u bivši dom vojske, što su bili neki od zahtjeva boračke organizacije u Doboju.